Predstavnički dom parlamenta federacije na današnjoj sjednici je usvojio prijedlog zakona o izmjeni i dopuni zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju branilaca odbrambeno-oslobodilačkog rata. Radi se o jednoj relativno maloj izmjeni, ali radi se o suštinskom pitanju da, dakle, zakon o kontroli zakonitosti privedemo kraju. Po zakonu o prijevremenom povoljnijem penzionisanju, tim za kontrolu po zakonu o kontrolu zakonitosti je imao obavezu da kontroliše vojne penzionere. Obzirom da mi imamo otprilike oko 150 novih svaki mjesec, to bi značilo da nam onda i koordinacija, ova revizija traje malo duže. Mi želimo da reviziju završimo kad su u pitanju borci i ovim izmjenama smo, dakle, obavezu za kontrolu rješenja po zakonu o prijevremenom povoljnijem penzionisanju u buduće će raditi nadležne inspekcije u Ministarstvu rada socijalne politike, u PIU i u Ministarstvu za boračka pitanja, umjesto tim za kontrolu revizije. Pored, dakle, ovog zakona, prijedloga zakona koji je danas usvojen, na prijedlog Odbora za boračka pitanja Parlamenta Federacije usvojena su i dva zaključka. Prvi je, dakle, predstavnički dom zadužuje vladu Federacije BiH da pripremi izmjene zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju branilaca odbrambeno-oslobodilačkog rata u članu 16a u smislu da se korisnicima prava iz člana 3 i člana 4.5 ovog zakona penzije usklađuju svake godine na način kako je predviđeno zakonom o penzijsko-invalidskom osiguranju. To znači da mi želimo da se sve penzije i boračke i one druge redovno na isti način usklađuju u skladu sa zakonom o penzijsko-invalidskom osiguranju Federacije Bosne i Hercegovine. I drugi zaključak je, dakle, da predstavnički dom zadužuje vladu da pripremi izmjenu zakona o provođenju kontrole zakonitosti prava iz oblasti branilačko-invalidske zaštite u dijelu u kojem se odnosi na nabrajanje zakona koje obuhvata kontrola na način da se doda i zakon o prijevremenom povoljnijem penzionisanju. Dakle, zakon o kontroli zakonitosti je nabrojao na koje se zakone odnosi, on je usvojen 2010. a ovaj zakon o prijevremenom povoljnijem penzionisanju 2013. i zbog toga je, dakle, na prijedlog Odbora za boračka pitanja zatraženo da se i on doda, da se odnosi i na njega kontrola iz oblasti boračko-invalidske zaštite.